Ramazan je mjesec posta u kojem se muslimani odazivaju strogoj naredbi svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala da se sustegnu od pića, jela, spolnog odnosa i ostalih dozvoljenih ili nedozvoljenih užitaka od nastupa zore pa sve do zalaska sunca. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala naređujući post: Ja ejuha alladhina amanu kutiba alejkumus sijamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O vjernici, ovi koji vjerujete, propisuje vam se post kao što je bio propisan onima prije vas da biste bili bogobojazni. I rekao je subhanahu wa ta'ala: "Faman shahida minkumush shahra falyasum." Onaj ko od vas u tom mjesecu bude kod kuće, neka ga u postu provede. I rekao je Allah dželle ve ala: "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr, thumma atimmu as-siyama ila al-layl." Jedite i pijte sve dok ne budete mogli razlikovati bijelu nit od crne niti, to jest nastup zore od noći, zatim upotpunite post sve do noći, to jest do zalaska sunca. Post u mjesecu Ramazanu je jedan od pet islamskih ruknova na kojima je sagrađena vjera islam i spada u red najbitnijih islamskih obaveza, kao što na to upućuju mnoge predaje od Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam. Bileže Buhari i Muslim od Abdullaha ibn Umara radijallahu anhuma, koji prenosi od Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam da je rekao: "Bunijel islamu ala hamsin." Kaže, islam je sagrađen na pet temelja: "Šehadati en la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Kaže, svjedočenju da nema istinskog božanstva koje zaslužuje da bude obožavano pored Allaha subhanahu wa ta'ala i da je Muhammad njegov poslanik i rob, wa iqami salati wa ita'i zakati wal hajji wa sawmi ramadan. Kaže, i obavljanju namaza, davanju zekata, obavljanju hadža i postu u mjesecu Ramazanu. Slično je došlo i u hadithu kojeg su također zabilježili Buhari i Muslim od Ebu Hurere radijallahu anhu i Muslim od Omera radijallahu anhu, kada je Džibril a.s. jednoga dana došao u liku jednog od ashaba Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam dok je sjedio među ashabima, pa ga je upitao o temeljima islama, na što je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam odgovorio spominjući ovih pet islamskih temelja, među kojima je spomenuo i post.